الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله رب العالمين نستعينه ونستغفره ونستهديه ونسأله الكرامة فيما بعد الموت لنا ولجميع المؤمنين ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا لينذر من كان حيا ويهلك القوم من الكافرين صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحاب الكرام الهداة المهتدين وخاصة منهم على سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسلم تسليما كثيرا. نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Neizmjerna zahvala pripada samo Allahu dželešanu, uzvišenom gospodaru svih svjetova. Molimo njega uzvišenog da nas uputi na ona djela koja će nas približiti njegovom zadovoljstvu i džennetu, a da nas udari od onih djela koja čovjeka vode u vatru i propast. Donesimo salavat i selam na najodabranijeg Allahovog roba Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, vrle ashabe, te na sve one koji slijede do sudnjeg dana. Amin ja rabbil alamin. Odmah na početku ove hudbe da vam se najkraće predstavim. Ja sam Senad Alibašić, radim u medresi Mehmed Fatih na poziciji pomoćnika direktora medrese za nastavu, dakle srednje vjerske škole čiji je osnivač Islamska zajednica Crne Gore, škole koja broji 360 učenika i svih učenika i učenica i svih dijelova Crne Gore, pa čak i van Crne Gore da imamo učenika i učenica. Danas sam u svojstvu zamjene na ovoj džumi, zamjene za vašeg imama Ibrahima koji je iz opravdanih razloga danas odsutan. Draga i cijenjena braćo, poštovani džemate, svakodnevno gledamo, svjedoci smo vidimo svojim očima kako ljudski rod, kako ljudi srljaju u propast i beznađe. Počevši od mnogobrojnih ratova, mnogobrojnih nevinih ubistava, nasilja koja čovjek čini čovjeku širom planete Zemlje, preko ekonomsko-socijalne krize, ali i sve veće krize u porodici, kao osnovnoj ćeliji društva, pa sve do raznolikih grijeha prisutnih u našem okruženju. Svjedoci smo svi mi vremena da čovjek kao najsavršenije Božje stvorenje posebno danas doprinosi moralnom sunovratu, ali i međusobnim podjelama po raznim osnovama. Ljudi se danas dijele na imućne i na siromašne. Zatim, shodno položaju u društvu, što mi vodimo da gledamo, na uticajne i na one koji to nijesu. Dakle, na one koji mogu nešto da nam završe i na one koji to ne mogu. Dijele se i prema svome porijeku i mjestu iz kojeg dolaze, smatrajući sebe možda superiornim i bitnim u odnosu na neke druge. Na ovaj način se povećava narušenost ljudskih odnosa, dolazi do međusobne otuđenosti
i udaljavanja jednih od drugih. Pa se s pravom da te pitamo kao vjernici šta može biti razlog svemu ovome. Je li to čovjek kao jedino stvorenje obdareno razumom od strane uzvišnog gospodara izgubio tu blagodat iz vida i prestao da čini dobro drugom čovjeku samo zarad dobra? Draga braćo, na mnoga mjesta u Kur'anu Kerimu Allah dželešanu poziva vjernike na obaveznost činjenja dobra. Jedan od tih ajeta je nama sigurno mnogo poznati koji mi slušamo svakog petka sa minbereta i završava hudbu, a koji glasi se izubila Inna Allahe ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Što u prijevodu znači Allah zahtijeva da se svačije pravo poštuje. Dakle, svačije pravo, to je Allahovo zahtijevanje. I naređuje da se dobro čini i da se bližnjima udjeljuje. A razvrat, sve što je odvratno i nasilje, zabranjuje. Pa pomoću primite ono savjetuje. Sura An-Nahl 90. ajet. Uzvišen na drugom mjestu, u suri Al-Bekare, u 195. ajetu kaže i dobro činite, Allah zaista voli one koji dobro čine. Zbog ova dva i mnogih drugih kuranskih ajeta izvlačimo jednu bitnu stavku u razumijevanju kuranskog teksta. Dobročinstvo kod nas muslimana ne treba gledati samo kao na ljudsku vrlinu kojom bi se trebali i kojom bi se morali i smo se okitili. Već na dobročinstvo mi muslimani moramo gledati kao sastavni dio svog vjerovanja. Kao sastavni dio, neodvojivi dio same vjere, ali i način ispoljavanja pripadnosti islamu. Gospodar ovim kuranskim ajetima to traži od nas, da svoje vjerovanje potvrđujemo činjenjem dobrih djela, jer on je i sam dobročinitelj, kako sam sebe opisuje i naziva u Kur'anu. U prilog ovome Hasan Basri jednom prilikom je kazao, čuveni da bi Hasan al-Basri, jedan od naših dobrih prethodnika, rekao je, čovječe, ne sastoji se vjerovanje u tome da se svijetu pokazuješ vjernikom. Istinski je samo ono vjerovanje koje se urezalo duboko u srcu i koje potvrđuju čovjeka u dobra djela. Dakle, svaki čovjek, shodno naravno pri svojim mogućnostima, trebao bi da iskoristiti vrijeme koje mu Allah dželešanu je dao na dunjaluku. Trebao bi iskoristiti svoje zdravlje za činjenje dobra i ne bi trebao nikad podcjenjivati ni jedno dobro djelo koje uradi, bez obzira koliko ga možda smatrao u tom momentu beznačajnim ili malim. Kao što je osmijeh na licu kada se sretne sa drugim čovjekom, sa bratom muslimanom, kao što je udjeljivanje sadake, pomaganje, kao kaže Božji poslanik, čak i sa pola one hurme. Jer upravo to malo, to možda sićušno djelo, koje možda drugom čovjeku izgleda i smiješno, može da bude uzrokom da nam to bude brana od džehennemske vatre. Tako nas je učio naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, koji je bio najbolji ponašanja i ophođenja, a njegov život je prepun prelijepih primjera dobročinstva. Danas, draga braćo, mnogi vjernici u želji da riješe svjetske probleme, a nikada ih riješiti neće, uglavnom zaboravljaju i bivaju nemarni spram onih malih djela koja su mogućnosti da urade, a oni ih ne čine, za koje ne treba možda puno truda, a nagrada je velika, kao što je pomilovati nekog jetima po glavi, dakle nekog nema oca ili majku, nahraniti ga njega ili nekog siromašnog, ako ga imamo u komšini, ili malo dalje, kolika je tek nagrada, recimo stipendirati
ja dolazim iz škole, kolika tek nagrada stipendirati nekog jetima, koji možda nema oca ni majku i siromašnog te financijskog stanja. Koliko nagradu Allah Želešanu obećava onom čovjeku koji pomogne tog učenika na putu sticanja znanja na Božjega putu. Ne smijemo zaboraviti dobročinstvo prema svojoj djeci, posvetiti im vrijeme. Ne smijemo zaboraviti dobročinstvo prema svojim roditeljima, koji dolazi odmah nakon vjerovanja u Allaha Želešanu. Kaže Gospodar u suri Isra u 23. ajetu, kada jedno od njih, dakle govori za roditelje, kada jedno od njih, dvoje ili oboje, kod tebe starost dožive, ne reci im ni i nemoj, kaže, podviknuti na njih. Obraćaj im se sa riječima poštovanja tome. Tako on se obraća djeci, kako oni trebaju da imaju odnos spram svojih roditelja. Ali koji je uslov da sve ono što radimo od dobročinstva bude primljeno kod dragog Boga? Moramo biti svjesni jedne vrlo važne stvari. Prilikom činjenja dobra, naše namjere, dakle naš nijet, moramo u potpunosti očistiti i osloboditi se od bilo kakvih dunjalučnih i interesnih primjesa, jer kod Allaha će biti primljeno samo ono što je učinjeno u njegovo ime i zaradi njegovog zadovoljstva. Ono što uradimo dobročinstva prema drugome, očekujući da nam se vrati od nekog čovjeka na drugačiji način, to je neiskreno i kod Allaha nema apsolutno nikakvu vrijednost. Svaki musliman u sebi bi trebao imati razvijenu svijest da pomogne drugom čovjeku kada mu je pomoć potrebna. Poslušajmo samo što nas poslanik Islam uči u svojim hadisima. U jednom hadisu stoji: ko se nađe toj ruci svojom bratu kada mu je potrebno, Allah će se njemu naći toj ruci kada njemu bude potrebno. Onome kod svog brata muslimana otkloni nevolju, nije definisano, nije preciziran koju vrstu nevolje, bilo koju nevolju. Ko otkloni da to brata muslimana nevolju na ovome svijetu, Allah će njemu, kaže, otkloniti nevolju na sudnjem danu. I ovo je jako bitno, pošto ljudi nekad znaju da pričaju za druge ljude. Ko pokrije, kaže, manu svome bratu na ovom svijetu, ko da te pokrije, koji ne iznese javno, već prešuti, ko pokrije, kaže, manu bratu na ovom svijetu, Allah će pokrenuti njegovom manu na sudnjem danu. U jednoj predaji stoji također: onome ko krene ispuniti potrebu svojom bratu muslimanom, da čujete da nekom treba pomoć, bilo kakva, čak i savjetom sa riječi. Onome ko krene, kaže, ispuniti potrebu svojom bratu muslimanom, Bog će, kaže, za svaki korak u čovjek uradi do toga čovjeka upisati 70 dobrih djela i oprostit će mu 70 grijeha. Dakle, dobročinstvo o kome govorimo ili ihsan, kako se u islamskoj terminologiji da to označava, jedno je od najuzvišenijih obilježja vjere. Naravno, ovo ne znači samo materijalno davanje imetka, već je lijep odnos prema ljudima, plemenito ponašanje, blagost u govoru, spremnost da se pomogne drugome, čak i kada čovjek sam nema mnogo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio je najbolji primjer dobročinstva. Bio je najdražljiviji među ljudima. Nikada nije odbio nekoga koji je pomoć tražio. Ako nije imao šta da mu da, uputio bi mu lijepu riječ ili dovu, pokazujući nam da i blag osmijeh i lijep govor spadaju u dobročinstvo. Jedan od upečatljivijih primjera je sa njegov odnos prema siromašnima i slabima. Sjedeći sa njima, jedući ono što i on jedu, poslanik je učio umet da se veličina čovjeka ne mjeri pogledom, već srcem i djelima. Govorio je u dobro poznatom hadisu koji dolazi do nas: najdraži ljudi Allahu su oni koji su najkorisniji ljudi. Ashabi Božeg poslanika, dakle ta prva generacija, odgojeni u školi Muhameda alejhi selam, živjeli su dobročinstvo u svakodnevnom životu. Ebu Bekr je bio prvi halifa nakon smrti Muhameda alejhi selam.
Nakon što je postao halifa, nakon što je postao vođa, dakle, vladar ummeta, prvi dakle, ispred muslimana, nastavio je krišom pomagati siromašnoj i iznemogoj. Posebno, ima jedna priča, posebno jednu slijepu staricu, čisteći joj kuću i donoseći hranu, bez želje da niko prepozna. Kada je Ebu Bekr postao halifa, Omer, dakle, halifa nakon njega, ali u vrijeme Ebu Bekrovog hilafeta, Omer radijallahu anhu pomislio je da će sada, dakle, one državne obaveze koje Ebu Bekr ima, da će ga te državne obaveze spriječiti da lično pomaže siromašnima. Međutim, primijetio je da u jednom dijelu Medine živi slijepa i nemoćna starica, koju je neko redovno dolazio, čistio kuću, donosio hranu i obavljao sve potrebne poslove. Jednog dana Omer je odlučio da dođe prije tog čovjeka, prije tog nepoznatog dobročinitelja, kako bi i sam pomogao starici. Ali kada je stigao, zatekao je kuću već očišćenu i staricu zbrinutu. Sutradan je došao ranije, ali isto se ponovilo. Trećeg dana Hazreti Omer odluči da se sakrije čitavu noć i da sačeka da vidi ko je taj čovjek, misteriozni čovjek koji dolazi da čisti kuću neke starice. U društvenom kontekstu koje mi živimo, nebitna osoba, nažalost. Na njegovo iznenađenje, kada je ta misteriozna osoba izašla, ugledao je Ebu Bekr. Ebu Bekr je tad bio halifa, vođa muslimana. Kako tiho ulazi u kuću starice, pomaže joj, čisti, donosi hranu i izlazi neprimjećen, bez ikakve želje za pohvalom i priznanjem. Kada je Omer to vidio, zaplakao i rekao je: umorio si one koji dolaze poslije tebe, Ebu Bekr. Ovaj dakle događaj nas uči da istinsko dobročinstvo, ono koje se čini skriveno, tiho i radi Allah, radi Boga, bez traženja pohvale od ljudi. Ebu Bekr u tom momentu, iako vođa ummeta, nije smatrao da ga položaj oslobađa služenja drugima. Naprotiv, smatra da taj njegov položaj ima odgovornost i njegovu obavezu čini još većom. Zamislite u današnjem kontekstu vremena ko bi bio spreman od nekih ljudi koji ponašaju bilo kakve funkcije, a zamislite da ponaša najveću funkciju, da se spusti na taj nivo, da kažemo, i da ode da pomaže nekoga tamo siromašnog, da mu očisti kuću. To je potpuno nezamislivo. Ali Ebu Bekr je to radio, a bio je halifa u to vrijeme. Danas ljudi grabe za razne položaje, ne znajući da je to samo obaveza i odgovornost. Ima tamo jedan slučaj kada je Ebu Zer, dakle ashab Božjega poslanika, negdje stoji čak da je bio 4. ili 5. musliman po redoslijedu. Bio je jedan od najbližih ashaba Muhammedu alejhiselam. Kako se širila dakle, islamska država, rekao je Božjem poslaniku Muhammedu alejhiselam: poslaniče, učini me namjesnikom nekog grada. Dakle, daj mi poziciju, funkciju, a Božji poslanik mu kaže Ebu Zer, a bio mu jedan najbližih: ti si slabašan, a vlasti kaže velika obaveza. Na sudnjem danu, dakle vlast, bit će poniženje i kajanje, osim za onoga koji je s pravom dobije, dakle ne preko protekcije, štednje i svega ostalog, kako treba, osim, kaže, za onoga koji je s pravom dobije i izvrši ono što se od njega dakle traži. Danas se ljudi utrkuju misleći da će to donijeti položaj status, potpuno nesvjesni da je to emanet i ogromna odgovornost od Allaha Želešanu. Ovaj dakle primjer koji navede smo Ebu Bekra pokazuje da veličina čovjeka je u njegovoj skromnosti, a vrijednost njegovih dijela u iskrenosti nijeta. Dakle, dobročinstvo ne poznaje ni titule, ni položaje. Ono pripada samo onima čija su srca živa i svjesna Allahove blizine. Omer ibn Hatab je bio isto halifa, vođa nakon Ebu Bekra. Noću bi obilazio Medinu, noseći hranu na leđima, siročarima i gladnima. Kada bi mu rekli, a govorili su mu oni: zašto ti to radiš, ti si halifa, ti si vođa, ti si lider, neka neko to uradi umjesto tebe. Znate što im je odgovorio, prenosi se njegove riječi:
Hoćeš li, kaže, ti nositi moj teret na sudnjem danu? Ti mi je pokazao da je dobročinstvo, dakle, obaveza, emanet, odgovornost, lična odgovornost svakog vjernika. Na kraju, vjernik treba da bude svjestan i treba da zna da se nijedno dobro djelo ne gubi. Uzvišeni Allah Đelešanu vidi i najmanje dobročinstvo i za njega daje nagradu na ovom ili na budućem svijetu. Zato koristimo ono što nam se pruža kao mogućnost i nastojimo da budemo ljudi dobra, sljedeći primjer Muhammeda alejhi selama, njegovih ashaba, jer dobročinstvo je uvijek bilo i uvijek će biti znak žive i iskrene vjere. Allahu milostivi, očisti naša srca od oholosti i želje za pohvalom ljudi, učini nas od onih koji dobro čine iskreno, tiho i radi tebe, kao što su činili tvoji odabrani robovi. Podari nam srce poput srca Ebu Bekra Sidika, srce koje ne traži položaj ni priznanje, već zadovoljstvo gospodara svjetova. Allahu, učini nas korisnim ljudima, da budemo osnova slabima, utjeha tužnima i ruka pomoći onima koji nemaju nikoga osim tebe. Amin. Amin. Najbolji govor je govor Allahu Đelešanohu, a najbolja uputa je uputa Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. ألا أن يصل الكلام قبل الإسلام كلام الله بالعزيز والسلام كما قال تبارك وتعالى في الكلام وإذا قضيتم عنه فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام. الحمد لله الحمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لبيه تكريما كقامة شأن شرف صفيه كقال عز وجل من قال وأمر إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر